Ponovo je uključen narančasti meteo alarm. Ovaj put upozorava na padavine koje će zahvatiti krajinu, ali i jugozapadnu Bosnu. Meteorološka pojava za koju je izdato upozorenje su obilne padavine od 50 do 80 litara po kvadratnom metru. Moguće su štete i nezgode, a stanovništvu se preporučuje da bude spremno za vanredne mjere. Slično upozorenje izdato je i prošle godine, neposredno pred katastrofalne poplave i klizišta koja su zadesila Bosnu i Hercegovinu. Ove godine poplava neće biti, optimistični su meteorolozi, ali najavljuju padavine do kraja mjeseca. Kažu, najgore će biti u naredna dva dana, zbog najave obilnih padavina koje će dosezati 80 litara po metru kvadratnom, i to na području Banja Luke, Bihaća, Livna i Prijedora. Ono što zbog čega je izdat meteo alarm su padavine za sutrašnji dan, gdje ćemo intenzivne padavine uglavnom imati u Krajini i jugozapadne Bosni. I u ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine će sutra padati intenzivnija kiša, a očekivana količina padavina je od 20 do 40 litara po metru kvadratnom. Možemo reći da se i u narednom periodu očekuje nestabilno vrijeme sa padavinama i slično vrijeme će se zadržati i do kraja mjeseca. Međutim, glavnina padavina praktično će biti tokom noći i tokom sutrašnjeg dana. Oblaci koji donose nepogode sada su iznad Alpa, a u region stižu sutra. U susjednoj Srbiji već je objavljen narančasti meteo alarm, a zapadnoj i centralnoj Srbiji prijeti jak grad. U kontinentalnu Hrvatsku je juče stiglo nevrijeme, praćeno gradom i jakim vjetrovima. Loše vrijeme i hrvatski meteorolozi najavljuju i narednih dana.